coach it. Veseli me danas da je tema ovog susjeta, sredstva su za pomoslo dobro, sredstva za... Ponavljam, posljednjih 3 do 4 godine mi zaista imamo velika ulaganja u luke, rive. Ovdje u Primorsko-goranskoj županiji se provodi 6 evropskih projekata, dodijeljeno je ukupno oko 250 milijuna kuna bespovratnih sredstava. I naravno moram reći da sa sve 3 županije, i Primorsko-goranskom, i Istarskom, i Ličko-senjskom, ali i drugim županijama imamo dobru suradnju. Ispričavam se da dođe preuzeti ugovor za sanaciju Gata financije. Ulaganja koja smo započeli, znatno je veliko ulaganja prije nekoliko godina u lučku infrastrukturu.